Totalni šok. UEFA brutalno kaznila Srbiju. Orlovi bez navijača u Leskovcu na meču odluke. Fudbalska reprezentacija Srbije neće imati podršku navijača u meču odluke u kvalifikacijama za plasman na Evropsko prvenstvo protiv Bugarske 19. novembra u Leskovcu. UEFA je donela odluku zbog, kako je navedeno, rasističkog ponašanja navijača na meču protiv Crne Gore. Fudbalski savez Srbije će morati da plati i kaznu od 50.000 evra. Tim selektora Dragana Stojkovića Piksija će tako u meču odluke biti bez vetra sa tribina. Srbiji je potreban bod u toj utakmici kako bi se plasirala na Evropsko prvenstvo. Pored kazne za rasizam, FSS će morati da plati još za 10.000 evra zbog slabog kontrolisanja prodaje karata, 6.500 evra zbog baklji, 8.000 evra zbog blokiranja prolaza, kao i 14.000 evra zbog upotrebe lasera. Kažnjen je i Fudbalski savez Crne Gore zbog rasističkog ponašanja njihovih navijača na stadionu Rajko Mitić. FS Crne Gore mora da plati 15.000 evra, kao i da zabrani prodaju karata svojim navijačima za narednu utakmicu na gostujućem terenu. Crna Gora je kažnjena i sa 5.000 evra zbog oštećenja i bacanja predmeta na teren. Crnoj Gori se ostavlja rok od 30 dana da se obrati Fudbalskom savezu Srbije radi izmirenja štete koju su prouzrokovali njihovi navijači, kada su polomili 205 sedišta.